Uz Allahu dželešanu pomoć nastavit ćemo sa predmetom tefsir, dakle nastavljamo sa komentarisanjem sure Nuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Stali smo kod trećeg ajeta gdje Nuh a.s. kaže svom narodu najvažniju poruku koju mu je Allah odlučio da dostavi svom narodu. En ja'budullaha wa taquhu wa atiyun. Robujte Allahu i bojite ga se i meni pokorni budite. Se s mene slijedite. To je Nuh a.s. Ibadet u koji poziva Nuh a.s. je ne samo da čovjek obavlja određene dijelove vjere tokom dana, nego da bude u vjeri čitav dan. To je ibadet. Musliman ne smije sebi dozvoliti da kad izađe džamije kaže evo me, sad sam pravim povodnje do Kindije, ja sam van ibadeta. Do Kindije sam se riješio. Nemam nikakvih šarijatskih obaveza do Kindije, dok ne dođe taj namaz drugi, gdje moram ponovo klanjati. To je pogrešno razmišljanje. Tako ljudi što razmišljaju kada Ramazan, kada je ovo riješio sam se Ramazana, kada je 11 mjeseci od mene. To je pogrešno razmišljanje. Čovjek vjernik je u ibadetu stalno. Zato što je Islam Temije kaže ibadet je sveobuhvatno ime. Za sve ono što Allah voli i čime je zadovoljan od riječi i dijela javne i tajne. To je ibadet. Ti kažeš, podeš napolje i ružno pogledaš nekoga. Zamrziš nekoga, zavidiš nekome. Ti si u ibadetu, ali pogrešno. Činiš grije. Čovjek ne može izaći osim kad spava. I ako legne prije, poruči ajet u kursi, ustane, opet u ibadetu. Kanju reakciju i saba, koja se to noć kanja? U ibadetu. Stalno u ibadetu. I to mora čovjek da bude na umu. To je ibadet. Vidite, ljudi su prije razumijeli šta su od njih poslanici tražili. Shvatali su da je to promjena sistema života, da to nije samo da poslanik njima kaže eto, klanjate pet puta, ne, on su zna da moraju ostaviti sve što je haram i početi živjeti novim životom, stanom, 24 sata. What are you doing? I meni poslušni budite, mene slijedite. Rekli smo da je stepi poslanike i poslanika, naše poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, nama obaveza. Kaže Allah u suri Nisa u 80. ajetu, men ata'a rasule faqad ata'a Allah. Onaj ko bude pokoran poslaniku, taj je pokoran Allah. Suprotno značenje ajeta, ko nije pokoran poslaniku, taj nije pokoran Allah. I mi slijedimo ne samo naše poslanike, nego prijašnje poslanike. Ono što je ona, naša vjera ostavila kao otvoren pitanje. Primjer, prije su oni klanjali na jedan način, mi klanjamo na drugi način, sada klanjamo na naš način. Ali ima stvari koje ćemo naći u Kur'anu Kerimu, od lijepog ahlaka, emanet, sve te stvari koje su, o kojima Allah govori u poslanicima, mi smo duži da ih slijedimo. Što je nagrada koju Allah obećava narodu Nuh a.s.? Da shvatite, kažem, razgovor i da shvatite ambijent u kojem se razgovor odvijao, možete zamisliti da Nuh razgovara sa čitavim jednim narodom. On je sam, vije, nikom nema više. On je došao prvi sa tom idejom. Da se ljudi vrate, Allah subhanahu wa ta'ala. Također, da vam braću, možete napraviti razliku među širka kod naroda prije i širka kod naroda danas. Širk u doba Nuh a.s. i doba Muhammed s.a.s. je bio blaži od širka danas. Kao što smo namjeli u hadisom čovjeka koji je robao 7 bogova, 16 milijuna na nebesima, svaki Mekelija je smatrao da Allah postoji. Da Allah je Bog. Da Allah se stvorio. I njega je stvorio. Nebesa, zemlji, sve kao pitaš, kaže Allah, kao Kur'an, kaže وَلَا إِنْ سَأَلْتَهُمْ مَنْ خَلَقَهُمْ لَيَقُولُنَ اللَّهُ. Kada ih pitaš ko je stvorio, kaže Allah. Ko je stvorio nebesa zemlju? Allah. To Mekelija odgovaraju. Ali oni kažu, ima i drugi bogova koji imaju udjel
nečem u svemiru, u životu, u smrti. Znači, priznaju Allaha i pripisuju mu druga. Danas ljudi ne priznaju Allaha uopšte, a pripisuju mu druga. To je još žešći širk. Još gore je stanje. Danas ljudi kažu, nema Boga. Nema Boga nikako. Nijednog Boga nije. Ne vjeruje postoji na Allaha. Jer priznaje i postoji drugi Boga mimo Allaha. To je drugi oblik širka. Šta je nagrada koju je Allah obećao narodu Nuh a.s. ako poslije Nuh a.s. Kaže, jagfir lekum min dunubikum, prva nagrada, oprostit će vam vaše grijehe. Kaže mu Fesir, oprostit će vam vaše grijehe koje ste počinili od tokom života do danas. A drugo mišlje koje je spravljeno, prostit će vam vaše grijehe, sve što ste učinili. To onda povjeruju poslanika. يغفر لكم من ذنوبكم ويؤخركم الى اجل مسمى kaže i u životu vas do određenog časa ostaviti. Ejel je Allah odredio. Svakom je određen datum smrti kad će nam biti. Ali postoje djela koje podržavaju ejel. Znači, primjer radi, Allah je odredio pojedinci da umre 2015. godine. Da umre 2015. godine. I kaže, ako taj rob uči dobu, ako taj rob održava robinske veze, kad podružimo život, koliko god bude to on održavao, koliko je to, pazio to, koliko će podružiti život od 2020. I Allah mu oba napiše da će umjeti 2020. A da nije to rađeno 2015. On nije imao dva ađela u levom mahfuzu, ima je samo jedan ađel, 2020. godine. I Nuh a.s. kaže svom narodu, kaže on, ako to uradite, Allah će vam produžiti život. Ili ćete ostati u životu zdravi, bez ikakvih iskušenja, ni suša, ni poplava, ni nevolja, nego živite u sigurnosti, dok ne preselite. Kaže Nuh a.s. Inne ajal Allahi idha jae la yuakhar. A kad Allahom određeni čas dođe, nema, neće odgođen biti. Neće odgođen biti. Kad dođe taj moment, niko ne može odgoditi smrt. Leo kuntum ta'alemun, da vi to kojim slučajem ili da Bog to znate. Sada Nuh a.s. posle ove poruke, prve poruke koje je dao svom narodu i rekao im za nagradu što treba da urade i šta je nagrada ako im se odazovu, narod se nije odazvao. Narod se nije odazvao. U nekim drugačima stoji da je Nuh, posle 950 godina, samo 70 nešto ljudi imao na sa sobom. Znači svaki, kažem koliko je to, 10 godina, 15 jedan čovjek na primi vjeru. A Nuh je sam takav poslanik. I znate da ga vraća da odazivanje ljudi nije pokazati da uspjeh čovjeka odradi. Nikada. Zašto? Kaže poslanik, kada je sada naslovnjem danu će doći poslanik, a sa njim će biti skupina ljudi, od 3 do 10. Doće poslanik, a sa njim će biti samo 2 čovjeka. Doće poslanik, a sa njim će biti samo 1 čovjek. Kaže poslanik, kada je sada, i doći će poslanik i nema sa njim nikoga. Nikomu se nije dozio. Bio je poslanik 100 godina, 50 godina, bio pozivao Allah, vjer, ma nijedan nisam da li niko vjeru. Umro ona, niko nije povjeru njega. Da li je taj poslanik bio? Ona je loš poslanik, nije. Savršen bi. Ali rezultat nije dokaz da si ti dobar daj, a ti dobar daj. Neki ljudi mjesec, godinu dana, priča sa ljudima, pokušava, kada vam neće nije kao vrate dragi, bez je rup, 30 godina. Ne, rezultat, pustiti je rezultat Allah. Najveći preokret u istoriji se dogodili poslije smrti njihove osnivača. Poslije Ibn Tejmije. Preselio s ovog svijeta, i postao popularan i njegova dava se proširila, poslije njegove smrti nije mogli zamisliti sam. Kad ima živi, nije imao ništa. Mala skupina je ljudi u zatvoru ono što je. Jer te je umro u zatvoru. I Nultanin koji je u 21. godini upoznao Ibn Tejmiju, do 37. godine, kada je Ibn Tejmiju preselio, Ibn Kajim imao 37 godina, ne znam se čuti da kažu na Ibn Kajim bio sufija. Ibn Kajim 21. godine upoznao Ibn Tejmiju. Bio sufija 19. godine, pošao nam 2-3 halke. Čovjek pita dobro nema nekakve fajde, ali što je posao kod im temi. 21. godine ga upoznao, stalno za njim bio po zatvorima iskušenio, od 37. godine, 16 godina, svaki dan za njim bio. Ibn Kajim.
Kada bi selio, još živio 60 godina u Kain, živio pa se još 23 godine, umro 751. godine u Kain, po Hidži, onaj, njegova dava, njegove knjige, njegova dela spušila poslije njega, više nego što on to u životu što mogu zamisliti. Zato nisam nagati, a rezultat na Allaha ostaviš. Ti iz tog sela, odadao se neko, ne odadao se. Ako ti to radiš, da kažeš, preko mene ušao 10 ljudi, to ti tam ti nije nevoda. I nije ispravno. Treba da radiš radi Allaha radi. Da dostadaš vjeru i ne gledaš, ne zanimaju te ljudi. Nije bitno god se odazvao. Ko god se odazvao ljudi. Da ti radiš, na tom da ustraješ, da pozraš Allaha vjeru. Komu, ali sam? 90 godina sam ne studi. Če on poslije 300 godina, primjer, kaže, ima 20 ljudi, kaže, ima, ovdje, 300 godina, 20 ljudi, mislim, stvarno. Znači da rekao od nas, pozva, 30 godina dave i do 3 čovjeka se da zovu. Hoće to smatra uspjehom? Ne, pa se Nuh alejhiselam je znao to. Šta kaže Nuh alejhiselam? Kaže, kada rabbi inni da'utu qaumi lejlen wa nahar. Kaže Nuh, gospodar moj, ja sam svoj narod i noću i danju pozivio. 24 sata daje. I noću i danju, sa ljudima radi. Kaže, felem jeziduhum du'ai illa firara. Ali, moj narod, moje pozivanje je samo više od vjeri odavanja. Jer Nuh alejhiselam što malo rekao, kaže, pozove dan i noć. Kaže, u redu gospodar, ošlo dan i noć. Kaže, Allah, ja dan i noć pozivam, sam bježao od njega. Kaže, Nuh dalje, kaže, wa inni kullama da'autuhum li taghfir lahum. Allah mu kaže, idi opet, reci tu da si mi ja oprostit. Što se nismo dodao tebe tri puta. Kaže, Allah, Nuh alejhiselam kaže, ja kada ih pozovem, da im oprostiš, stave, kaže, prsti u uši. Pazi, a Kur'an kaže, stavi prst u uho. Čita prst. Ne dio prsta. Čovjeka želi da začeti uši, stavi samo dio prsta. Ali Nuh alejhiselam opisuje koliko su oni preterivali. Da čovjek hoće tako faktički da gune, čita svoj prst u uho, sam ne reče Nuh alejhiselam. I tu taktiku koristi u Mekki isto. U Mekki, ona kaže, nevjerici, kaže, وَقَالَ لَدِنَ كَفَرُوا لَا تَسْمَعُوا لِهَادَ الْقُرْآنِ. Nekedici govori, kad Muhammed sallam uči Kur'an, što se Mekke govori, nemojte slušati kaj Kur'an. Nemojte slušati Kur'an. Vrlo da u fihi galamiti. Da ljudi ne čuju Kur'an. Na hađu poslanje gdje sam da ljudi se okupe, skup poslanje gdje sam uči na glas Kur'an. Kad ljudi čuju Kur'an, priđu. Poslanje gdje sam. Mekke gdje dođu i galami da se ne čuje to. Mislim, što je Nuh alejhiselam radio, narod radio. Prsite u uši tada, sam da ne čuju Nuh alejhiselam. Kaže, جعلوا أصابعهم في آذانهم واستغشوا ثيابهم. Kaže, i svoju odeću su preko svoje glava pokrivali. Kad čovjek ono, iz inata, iz jada, uzmi svoju odeću i prekrije preko glavu da dalje šta ne čuje. Kaže, وَأَصَرُوا. Kaže, bili su uporni u kufru. وَاسْتَكْبَرُوا اسْتِكْبَارًا i pretjerano se ohvalili. Kako mu ne samo pisao svoj narod? Znači, ne možeš to zamisliti, nema, sve što su mogli da urade, urade sam da ne čuju Nuh alejhiselam. Kaže Nuh alejhiselam, kaže, je prestao Nuh alejhiselam? Kaže, thumme inni da'autuhum jihara. Odnosno, kaže, ja otišao ga na javni skupaj pozivo ih, na pijacu, na javno mjesto, pozivo ih javno. Kaže, thumme inni a'lantu lahum wa asrartu lahum israr. A onda sam mi se javno objavljivao i u povjerenju im šaputao. Gdje god, na javnim mjestima, na javnim skupovima, na samo, nije bio situacije i pozivite Nuh alejhiselam nije ni pozivao. Kaže, i opet mi govori, kaže, فَقُلْتُ اسْتَغْفِرُوا رَبَّكُمْ إِنَّهُ كَانَ غَفَّارًا. I govorio sam im, tražite od gospodara svoga oprost, jer on doista mnogo prašta. I ovo je također jedno bitnih stvari u dragi. Da čovjek kada ide ljudima, govori da će im Allah prostiti. Obećava ljudima. Što je Allah obećao? To nije ništa novo. Znači da čovjek, onaj kaže, ima ljudi kaže, ovdje kod insana i kaže, onaj, treba ti klanjati. Kaže on, onaj, ma dobro, kaže. Ovako ne znači u džennet uzme ti od kako hoćeš. To nije, si se da. Ti odmah ga džennet. Pojel, lijepo mu kaže, on kaže, Allah će te prostiti. Približi se, Allah te stvorio. Allah te voli. Allah milosti, želi i tebe u džami. Hajde ti išao na jednu drugu, posjeti. Hajde stanu na džumba. Lijepe stvari.
Ne ljudi plašno ovom džehennemom i zadnjim onaj, novom džehennema i ostalim stvarima, ljudi će bježati. To pa smo nisu koristili. Prvo se koristi sistem da ljudi posivaš tako da im obećavaš lijepe stvari. Daješ im nadu Allahov oprost. I sve ono što će ih privući i neće učiniti ljudi od čovjeka te pobjede. I to je Nuh alejhis salam svojim nadom koristio. I pored toga, narod Nuh alejhis salam je kako reagovao narod poslije svega ovih načina na koji je Nuh alejhis salam pokušao dostaviti svoju davu, izudario ga. I zadržao ga i ostavio ga. Ali i pored toga, Nuh alejhis salam nije posustao. Nije posustao. I kaže narod, kaže, tražite oprost od gospodara svoga, on doista oprašta. Yursili sema'a alejkum midrar. On će vam kišu obilato slati. Neki mu fesiri kažu da je narod Nuh alejhis salam živio, Allah je kaznio, tako što nisu imali onaj kiše. Bila suša. I on se došao Nuh alejhis salam, rekli mu, ti kaže, poslanik, imaš vezu sa Allahom, sa Bogom, daj kišu. Nuh alejhis salam kaže, te nije te opravdali. Hajde, vi se pokajete, ja vam će, nama će Allah spustiti kišu. I iz ovog ajeta, neki učenjaci kao što Ibn Kesir navodi, lijepo je na namazu kada se dovi za kišu učite u suru. I čovjek koji želi da mu Allah da djecu, treba da uši ovu suru također. Jer Allah kaže ovdje, kaže, tražite oprost od Allaha, svog gospodara, Allah će vam oprostiti, kaže, i on će vam pobjerati u kišu slati i pomoći vas imanjima i sinovima. I da će vam bašće i rijeke će vam dati. Jedan čovjek je došao od Alija, djel Allah manu, rekao mu onaj suša. Kaže, traži gospod Allah. Kao mu narod suša, tamo da ja živim, kaže, nema kiše. Kaže, traži oprost od Allah. Ono što treba čovjek da se, da napomira jedan drugi, jednu bitnu stvar, ona je vezana za blagodati koje se nalaze kod insana, a insan ih ne osjeća. Ili ne smatra da je to blagodat. Primjer, niko od nas rijetkosti nikada ne kaže Allahu, hvala ti Allah što sam dao ruke, noge, oči, uši. Sve te blagodati koje Allah podari čovjeku, čekava nema da zahvali Allahu. To su blagodati koje ja volim nazvati mrtve blagodati od ljudi. Insan ih se ne sjeti osim kad ih izgubi. Što kaže Arapi, jedno izreci kažu, zdravlje je kruna na glavama bolesnih, na glavama zdravih koje vide bolesnica. Zdravlje je kruna na glavama zdravih ljudi koje vide samo bolesnici. Čovjek kada je zdrav, on normalna stvar. Ali kada je bolestan, tek onda se shvati koliko je vrijednost bila tog zdravlja koje je imao. Mi znamo samo zahvaliti kad čovjek dobije neki par, kad čovjek dobije nešto za stvarno, dogodi ekstra. Tada čovjek kaže da treba zahvaliti Allahu na ovome. To iziskuje me da zahvalim Allahu. Dok je onaj Allaha blagodati, nema čovjek, jednostavno ne može prestati na zahvaljivati. Ima Ibn Dželuzi, koji u svojoj knjizi Sajid al-Khater govori, onaj, ova knjiga Sajid al-Khater, ne znam kako sam bosanski prevodi, znači, imam Dželuzi šta je radio, naupadne mu neka stvar, odmah zapiše. Nekad, nešto, zagledaš nešto pa nešto ste lijepo naupadne, odmah zapiše to. Kad jedan prilike sjetio, kaže i naupadno mu kaže, onaj, kad čovjek treba, kaže, zahvali Allahu, kaže, na blagodatima. A najveća blagodat je, kaže, onaj, blagodat vjeri. Kaže, kad zahvalim Allahu na blagodati vjeri, kaže, shvatim da je to što sam zahvalio, opet blagodat. Jer koga Allah uputi da bude od onih ljudi koji zahvaljuju Allahu, to je blagodat. Da te Allah ne ostavi na ulici da lutaš, da te učinio vjernikom. Kaže, to je blagodat. Kad zahvalim Allah na toj blagodati, shvatim da je moja zahvala Allah također blagodat na koju treba zahvaliti. Kada nema krug koji se ne može nikako završiti.
Nuh alejselam sa svojim narodom je uradio sve što od njega Allah traži. Na sve moguće načine je pozivao svoj narod, obećavao im, se kaže nas, pule i mile, sve. Ali i pored toga njegov narod mu se nije odazvao. Pa i Nuh alejselam, kada ih je posljednje tereda pozivao, on im da ih želio pašiti. Allah je kazni. Kaže im, ma lekum la tarđune lillahi wa kara. Šta vam je, zašto ste Allaha ne bojite? Šta vam je, zašto se Allaha ne bojite? Wa kad halakakum atvara. A on vas postepeno stvara. Čovjek kada razmišlja o Allahu, i razmišlja o sebi, može doći do zaključka da je čovjek, kao što je Allah opisao u Kur'anu, jedno biće, nasilnik koji poriče sve što mu je od hajra učinjeno. Zamislite insana koji je stvoren od kapi spermi. Kada je bio kapi spermi, riječ nisu li on mogu čuti. Godina, dvije, pet, deset, nikakve godine nema. Stasu, 20 godina napunio, protiv se svom gospodaru. Psuji. Izaziva. Ne vjeruje. Dok je bio niko i ništa, nije se munio. A kako je čovjek benzinno biće, od čega da Allah stvori, ne, materije koja je kod ljudi, tako da kažem, skroz nije vrijedna. Mala kap odnesen je na insan, koji se postavlja svom gospodaru i je stvorio od nečega. I Nuh alejselam kaže svom narodu, kaže, kako se ne bojite Allaha, on vas stvorio od kapi spermije. Pa ste prošli kroz određene stepene stvaranja, dok niste postali ljudi. Te blagodati koje vam je Allah dao, sve što se ne bojite. Kaže, وَجَعَلَ الْقَمَرَ فِيهِنَّ نُورًا وَجَعَلَ الشَّمْسَ سِرَاجًا أَلَمْ تَرَوْا كَيْفَ خَلَقَ اللَّهُ سَبْعَ سَمَاوَاتٍ طِبَاقًا. Zar ne vidite kako je Allah stvorio sedam nebesa jedne po drugi? Zar Nuh alejselam pozvao svoj narod da razmišljaju onom što se nalazi oko njih? وَجَعَلَ الْقَمَرَ فِيهِنَّ نُورًا وَجَعَلَ الشَّمْسَ سِرَاجًا. I na njima mjesec svjetlim dao, a sunce svjetlikom učinio. Sunce i mjesec, kaže jedan mufesir, su dva stvorenja koja svjedoče da je Allah, da postoji Bog. Kaže, od Adema do danas, nijedan insan nije rekao da je sunce i mjesec njegov da to niko ne dira. Faraon koji je bio da se govori da je Bog, nije govori da je sunce njegov. Ibrahim a.s. kada raspravljao sa Nemrudom, sunce Bepare, šta kaže onaj Nemrud, kada kaže Ibrahim, kaže, ko je to gospodar, kaže, moj gospodar umrtvuje i oživljuje, kaže Ibrahim. Kaže onaj Nemrud, nasilnik, kaže, i ja umrtvujem i oživljujem. Gledaj čovjeka zatvora ubije ga, gledaj drugoga pusti ga da živi. Ja sam živio, mnogo nego umrtvio. Kaže Nuh, Ibrahim alaih sallam, kaže, inna Allah, fa inna Allah je eti višansi min mešriq. Allah, kaže, da sunce izađe sa istoka, fa eti biha min amar. Aj ti, kaže, sad čuj da sunce izađe sa sada. Fa bohita na dike, kaže. Zbunio sam kad ne vidim. Nije našao odgovora. Jer ne može da potroše sunce. I niko od njih nije prizivao da je sunce njegovo. Zato Allah često napominje ljudima, kaže, sunce, mjesec, nebesa. I čovjek nije u stanju da nas ni blizu da skoro nešto tome. I zna da je nemoćan kada pogleda u sunce, kada vidi to plinu sunca, kada vidi kako je to stvoreno, priznaje da to sila onaj koja je stvorila nije iza. Priznaje jednoči da postoji Allah subhanahu wa ta'ala. Mjesec, kao što Allah Kur'an navodi, ima sem što svijeti ljudima kada putuju, ima jednu korist koju Allah subhanahu wa ta'ala navodi u Kur'anu Kerimu i kaže govoreći o mjesecu, govori i kaže da وَقَدَّلَهُ مَنَازِلَ لِتَعْلَمُ عَدَدَ السِّنِينَ وَالْحِسَابَ. Kaže, Allah je mjesec dao da bude u određenim mjestima da bi znali vi da računate vrijeme. I mi muslimani računamo vrijeme po mjesecu.
kod nas, kod muslimana, dan počinje kada noć počinje kada akşam zađe. A dan počinje kada svane. A zora bude. To je šarijetsko računanje vremena. وَجَعْلَ الْقَمَرَ فِيهِنَّ نُورًا وَجَعْلَ الشَّمْسَ سِرَاجًا وَاللَّهُ أَنْبَتَكُمْ مِنَ الْأَرْضِ نَبَاتًا. Allah vas od zemlje poput bilja stvara. ثُمَّ يَعِيدُكُمْ فِيهَا وَيُخْرِجُكُمْ إِخْرَاجًا. Zatim vas unu vraća i iz nje će vas sigurno izvesti. Ovdje Allah govori o nastanku čovjeka, Adam a.s. koji je stvoren iz zemlje. I čovjek se raširio kod njega kao biljka. Neki moji fesili kažu, čovjek bude malo, pa raste i uzrasta, pa uberne, kao biljka. I kaže Allah, kaže, zatim će vas u zemlju vratiti. I ponovo vas iz nje izvesti. To nas u nje dana. I u suri Tad, kođe Allah sa nama pravda govori o ajeti istog značenja. Gdje Allah kaže onaj da je stvorio ljude, da će vratiti u zemlji, vratiti u zemlji, ponovno će ih iz zemlji izvesti. Svojim smo išao Allah danas spati. Svarika Allah, Muhammed, išao da je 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 da